Uvaženi gosti, poštovani prijatelji, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Fudbalskog saveza grada Pirota. Želim da vam izrazim veliku zahvalnost jer ste svojim dolaskom uveličali svečanu akademiju u slavu 100 godina pirotskog fudbala. Fudbalski savez grada Pirota prepoznat je kao uspešni i odgovorni partner Fudbalskog saveza Srbije, Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, lokalnoj samoupravi, brojnim organizacijama, institucijama i kompanijama. Fudbalski savez grada Pirota predstavlja krovnu fudbalsku organizaciju i najmasovnija sportska organizacija u Pirotu. U godini jubileja Fudbalski savez je ponosan na 35 fudbalskih klubova i klubova malog fudbala, među njima i ženski fudbalski klub Jedinstvo. I preko 2000 registrovanih fudbalera, sudija, instruktora i trenera. Takođe, u okviru Saveza rade i stručne komisije, stručna strukovna organizacija fudbalskih sudija, stručna strukovna organizacija fudbalskih trenera. Fudbalski savez grada Pirota i Fudbalski savez Pirotskog okruga sprovode i organizuju takmičenja u okružnoj i gradskoj fudbalskoj ligi, Kupu grada Pirota, jedinstvenom fudbalskom takmičenju na prostorima Srbije i regiona koji traje 63 godine, Omladinskoj i kadetskoj fudbalskoj ligi, Zimskoj fudbalskoj ligi, Minimaksi ligi Pirot i realizujemo brojne programe bazičnog fudbala u saradnji sa Fudbalskim savezom regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza Srbije. Fudbal na lokalu čine pre svega ljudi, profesionalci, entuzijasti, zaljubljenici u najvažniju sporednu stvar na svetu. Za vek postojanja fudbala u Pirotu, fudbalskim klubovima su stastali brojni uspešni sportski radnici, vredni treneri, vrsni golmani, čvrsti odbrambeni igrači, efikasni napadači. Igrači koji su ne samo u svojim sredinama izrasli u fudbalske legende, dosta njih je stiglo i do reprezentativnog dresa. Još više njih je igralo u najvišem stepenu takmičenja država u kojima smo živali. Koristim priliku da se zahvalim svim fudbalskim klubovima, prethodnim predsednicima, sekretarima i članovima rukovodstva našeg saveza. Svi su oni utkali sebe u pirotski fudbalski ćilim. Bogata fudbalska tradicija sve nas obavezuje da zajedno nastavimo da radimo i brinemo o budućnosti pirotskog fudbala, jer Pirot je bio i bit će fudbalski grad. Hvala vam. Gosti, dragi prijatelji, pripremala mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da vas u godini jubileja 100 godine fudbala u Pirotu pozdravim u ime Fudbalskog saveza Pirotskog okruga i u svoje ime. Priča o pirotskom fudbalu počela je daleke 1919. godine kada je odigrana prva utakmica u dvorištu Pirotske gimnazije. Od tada do danas fudbal je delio sudbinu grada Pirota. Fudbal na području Pirota doživljava ekspanziju posle Drugog svetskog rata, posebno 50. godina prošlog veka, kada dolazi do formiranja velikog broja fudbalskih klubova. Brojni klubovi i odigrane utakmice nametili su potrebu osnivanja fudbalske organizacije koja će samostalno voditi takmičenje na ovom području. Pirotski podsavez osnovan je 1958. godine, a Okružni fudbalski savez 1992. godine. U godini jubilera ponosni smo na naše klubske rezultate. Radnički je među vodećim ekipama u prvoj ligi, a pet naših klubova u vrhu zone isto. Želja svih nas je dalje unapredimo fudbalsku infrastrukturu i da Pirot dobije superligaša. U vremenu koje su pred nama, oslonjen je našu bogatu fudbalsku tradiciju, sarađujući se sa opštinama Pirotskog upravnog okruga, Fudbalski savez Pirotskog okruga radit će dalje odgovorno za dobrobit fudbala. A u Pirotu će se i dalje igrati fudbal. Hvala vam. Tu se već ceo jedan vek igra. Dao je velike igrače, što u najnižim rangovima, što u najvišim rangovima Fudbalskog saveza Srbije, a i šire. Za uspeh fudbala u Pirotu, pored fudbalera, zaslužni su i svi sportski radnici, što u sportskim fudbalskim kolektivima, što u Fudbalskom savezu Pirota i Pirotskog okruga. Sadašnje rukovodstvo Fudbalskog saveza Pirota i Pirotskog okruga je značajni činilac u radu Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i zauzima značajno mesto na položajima u našem regionu Istočne Srbije, a i samog Fudbalskog saveza Srbije u celini. Tako će i dalje biti jer su oni nezamenljivi činilac u radu. Dozvolite mi da vam u svoje ime, u ime predsednika Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije Novice Tončeva,
u ime celokupnog rukovodstva Fudbal saveza regiona Istočne Srbije čestitam ovaj značajni jubilej i da vam poželim puno uspeha u daljem radu. I neću propustiti rečenicu koju svaki put izgovaram kada dođem u Pirot. Pirot je fudbalski grad. Hvala. Ja bih u ime Skupštine grada, u ime gradske uprave, poželao svima vama, sportskim radnicima, veliki uspeh i stogodišnjicu, nije malo, stvarno 100 godina, to je jedan veliki jubilej. Pirot kao grad do sad je finansirao sve vrste sportova u našem gradu, jer stvarno drugih finansijera vrlo je teško naći. Tu je grad na čelu sa svojim rukovodstvom koji će ostati, nadam se, još neko vreme i finansirat ćemo i dalje sve klubove. Pogotovo kao najmasovniji sport, to je fudbal, koji uvek zaslužuje najveće financije, pa i ovoga puta nadam se da ćemo to do kraja izvesti. Srećan vam jubilej 100 godina. Hvala. Pirot, fudbalski klub Zvezda Blato, fudbalski klub Dragoš Pirot, fudbalski klub Senjak Pirot, fudbalski klub Radnički Pirot, fudbalski klub Tanasko Rajić Pirot, fudbalski klub Balkanski Dimitrovgrad, fudbalski klub Rajko Mitić Bela Palanka, fudbalski klub Lužnica Babušnica, fudbalski klub Jedinstvo Novije Jovanu Šurbatoviću. Predsedniku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije Novici Tončevu. I generalnom sekretaru Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije Ivanu Hadžiđorđeviću. Sportskom savezu Pirot. Opštoj bolnici Pirot. Pirotskom upravnom okrugu. Komandi Kopnene vojske Srbije. Policijskoj upravi Pirot. JP Komunalac Pirot. JP Vodovod i kanalizacija Pirot. JP Gradska toplana Pirot. JP za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Pirota. JKP Regionalna deponija Pirot. Sportski centar Pirot. Dom kulture Pirot. Kompanija Dunav osiguranje. Banka Inteza ekspozitura Pirot. AIK banka AD ekspozitura Pirot. Milija Todorov, Udruženje Pirgus. Srđan Stefanović, Agencija Bekram Pirot. Ani Pres, Radio Plus. Televizija Pirot. Novinari su uvek bili neminovnost, a pirotski sport je uvek bio sa novinarima, odnosno novinari u pirotski sport. I sada, kad bi vam rekao da ovaj događaj se nije dogodio, ako se nije preneo na televiziji ili u novinama, znači ono što se dogodilo mora da bude sutra ili u novinama ili na televiziji i radiju i ostalim sredstvima informisanja. Ovaj posao smo radili sa velikom ljubavlju, govorim o vremenu koje je prošlo, kao što i ove mlade generacije, Bora, Sloba i ostali rade.
u uslovima koji nisu bog zna šta. Nadam se da su pirotski sportisti, odnosno futbaleri, bili zadovoljni oni kako smo mi to pratili. Normalno ponekada je dolazilo i do nezadovoljstva, neke ocene koje smo davali u novinama ili neke naše konstatacije im se nisu svidjele, ali život je igra, odnosno fudbal je velika igra. Dakle, uz ovu priču za 100 godina želim novim generacijama da tamo u sljedećih 100 godina bude pirotski sport među najboljima, odnosno pirotski fudbal među najboljima u Srbiji. Mi smo i sada imamo izuzetne uslove. Uz veliku podršku koja se sada daje, pirotski fudbal je zaista na pragu da bude ono što generacije sanjaju. Hvala vam i prijatno.